U Republici Srpskoj i Federaciji BiH sutra će biti oblačno i neuobičajeno toplo vrijeme za ovo doba godine, mjestimično sa kišom i temperaturom od 18 do 24 stepena, dok se današnja temperatura kretala u intervalu od 15 do 22 stepena. U ponedjeljak tokom dana prijatno toplo i sunčano vrijeme uz promjenljivu oblačnost, maksimalna temperatura od 19 do 24 stepena. U utorak toplo i sunčano uz postepeno naoblačenje na zapadu koje u narednoj noći donosi povremenu kišu, počeće i da jača jugozapadni vjetar, najviša temperatura od 21 do 27 stepeni. U srijedu promjenljivo oblačno i vjetrovito uz čestu kišu na jugu i zapadu, maksimalna temperatura vazduha od 18 stepeni na zapadu do 25 na istoku.